Prva velika oblast u prvom razredu u srednje škole, odnosno u gimnaziji prirodno-matematičkog smera, jeste citologija, odnosno biologija ćelije. Mi ćemo sada napraviti kratak uvod, dakle, u biologiju ćelije kao nauku, a zatim ćemo i govoriti o hemijskom sastavu ćelije. Dakle, za početak nešto kratki istorijat, dakle, ove nauke, koja se u početku, ove interdisciplinarne nauke, čiji se razvoj u početku vezuje za razvoj mikroskopa. Tako izdvajamo mikroskope koji su konstruisali Robert Hooke i Antoni van Leeuwenhoek, dakle sredinom 17. odnosno krajem 17. veka. Robert Hooke, čiji je mikroskop imao nešto slabiju rezoluciju nego mikroskop Antoni van Leeuwenhoeka, jeste posmatrao Plutu. I ono što je on nazvao ćelijama jeste upravo ono što mi danas u Pluti znamo da su mrtve ćelije Pluta. Dok je drugi, dakle, kolega Antoni van Leeuwenhoek posmatrao životinje, dakle, mikroskopske životinje koje on na svom mikroskopu zapazio i posmatrao, on jeste upravo predstavljao na određenim crtežima. Poznavanje hemijskog sastava ćelije neophodno je kako bi se razumeli fizički i hemijski procesi koji se odvijaju u ćeliji. Dakle, upravo je to cilj biologije ćelije, odnosno citologije kao biološke discipline, dakle da prouči unutrašnju i spoljašnju strukturu ćelije, kao i fizičke i hemijske procese koji se u njoj dešavaju. Za početak, kada se govori o hemijskom sastavu ćelije, govorimo o biogenim elementima, odnosno elementima koji su zastupljeni u živom svetu. Oni čine nekih 20 do 25 posto ukupnog broja elemenata koje pronalazimo u prirodi, dakle poznato vam je iz periodnog sistema, i delimo ih u makro, mikro i elemente u tragovima, upravo na osnovu njihovog procenta zastupljenosti.